sestre, Gospod Bog naš u svome božanskom smirenju i neizmjernoj ljubavi prema čoveku nikad ne narušava slobodu našega izbora, jer preduslov iskrene i istinske ljubavi jeste da je ona slobodna, da nije nametnuta, da nije prisiljena. Ali Gospod koristi, kao što čujemo u ovom evanđelju, razna semena, reči Božije, znakove, simbole, projave i tako dalje svoga prisustva među nama, ali na jedan suptilan način, čekajući da mi otvorimo srce svoje i da slobodno primimo živoga Boga u naše srce. I zaista, braće i sestre, naš narod već vekovima čuva tradiciju i hodi putevima koje su utabali naši veliki sveti oci, naš sveti Sava, sveti blagoverni vladari, divni monasi, sveti sveštenici, Boži narod. I zagledani ka Carstvu Božijem, koje je naš istinski dom i obitalište i naš istinski grad, naš narod čuva tu istinu vere. Međutim, moram isto da kažem da se mi često nalazimo u ovim kategorijama svim koje smo čuli u ovom evanđelju, gde Gospod baca nama seme, slušamo evanđelja, imamo tako divne, lepe manastire, Božija dela se dešavaju. Evo danas slavimo Svetog Kozmu i Damjana, divne čudotvorce i besrebrenike, koji do dana današnjeg tvore čudesa i isceljuju u ime Božije narod koji sa ljubavlju i sa verom od njih ište blagodatnu pomoć. Tu su naši prepodobni Zosim i Jakov. Samo u period od prethodnih par godina na hiljade svedočanstava njihove blagodatne pomoći i isceljenja se saznalo i posvedočilo. A ko zna koliko ima onih koji nisu javni, koji nisu još uvek poznati. Sve su to, braćo i sestre, semena prisustva Božijeg. Ali mi smo ti, mi smo to tle koje će biti plodno ili neplodno, koje će primiti to seme i dozvoliti da plod iz njega izraste, ili ćemo dozvoliti da nas, kao što čujemo u evanđelju, brige i muke ovoga sveta, da nam skrenu pogled od tog obećanog carstva Božijeg i od blagodati Božije. I u mnogo puta mi smo ti koji poveruju, mi smo ti kojima srce zaigra, mi smo ti koji vidimo dela Božija u našem životu, ali nekako ostanemo na stupnju pobožnosti. To mi sveštenici često to kažemo na sledeći način. Naš narod je pobožan, ali nije dovoljno crkven. Pobožnost je taj prvi impuls vere, ali sledeći korak je na nama, draga braćo i sestre. Sledeći korak jeste da mi budemo ti koji ćemo da odgovorimo na taj poziv. A koji je to poziv? Gde to treba da dođemo? Kako treba da odgovorimo? Svake nedelje i svakog praznika, braćo i sestre, živi Bog nas poziva da se saberemo u naše hramove, da se okupimo i da učestvujemo na svetoj liturgiji. I svake nedelje mi spovedamo da verujemo
da je Gospod tu među nama, da je prisutan kroz sveto pričešće telom i krvlju svojom, da Duh Sveti silazi na sve nas i da nas osvećuje i da osvećuje te darove koje prinosimo, hleba i vina, i da ih čini da postanu telo i krv Hristova od koje se mi pričešćujemo. To je taj poziv i to je ono na što mi treba da odgovorimo. Ali nekako to nam je teško da tu stepenicu pređemo i mi se Boga setimo samo kad nam nešto zatreba u životu, samo kad nas neka muka snađe. I to je u redu, to nije pogrešno. Ali ostajemo siromašni za neverovatne darove i blagodati koje nam Gospod sprema. Svake nedelje, braće i sestre, nema na ovome svetu ništa uzvišenije, ništa lepše, ništa bolje, ništa dragocenije, ništa značajnije nego što možemo da uradimo, nego da se pričestimo, da se sjedinimo sa samim Gospodom. Jer On realno postaje jedan od nas, sjedinjuje se sa nama, ulazi u sastav našeg tela, naše duše, našeg bića, biva sa nama. Prašta nam grehe, kupa nas u blagodati Božijoj, priprema nas za Carstvo Božije. I kada mi to prihvatimo, onda naša vera nije samo stav, nije samo jedan ideološka naša neka ili filozofski odnos prema svetu, prema Bogu. Ona postaje realna i delatna. Mi postajemo pripadnici jedne zajednice, zajednice tela i krvi Hristove. I mi znamo koja je naša dužnost. Naša dužnost, ali i odgovornost, braće i sestre, jeste da budemo tu kad nas Gospod priziva, da one zapovesti koje crkva nam daje, koje nisu toliko teške koliko se mi, koliko su naši argumenti i izgovori preuveličani, da držimo neki osnovni red crkve, da postimo kad crkva to kaže, da praštamo, da posvećujemo bogosluženja na praznike, da volimo sve oko sebe. Da li je teško toliko voleti, da li smo mi toliko prokleta neka bića, da ono što je u suštini najlepše u čoveku, a to je da voli drugog, da je to nama nekada najteže i da je naš sebičluk i sueta toliko velika, da i pored toga što je Gospod nama oprostio sve, da mi nemamo snage i nemamo volje. Ne radi se to u snazi, to se radi o volji. Nemamo volje da oprostimo drugome. Zato da se trgnemo, braće i sestre, da se osvestimo, jer Gospod nas zove i priziva, ali mi smo ti koji dajemo odgovor na Božji priziv. Ne traži se ništa veliko od nas, samo da verujemo, da se nadamo i da volimo Gospoda koji voli nas. I da sa ljubavlju, oprostivši jednim drugima, pristupamo svetim tajnama, verujući da primamo Hrista u sebe, verujući da nam je to za spasenje i verujući da zaista Gospod biva tu sa nama i da nas priprema za Carstvo Božije. I ne brinite, koliko god da smo grešni, ako praštamo jedni drugima, ako verujemo u milost Božiju, Gospod će nam oprostiti. Na nama je, draga braćo i sestre, šteta i velika greota da ono što je Gospod našem narodu dao, da mi to propuštamo iz nedjelju u nedjelju, da se pa i godinama ne setimo da ono što nam On besplatno daje, da mi to ne primimo. Neka je blagosloven današnji dan, neka je sretan praznik svima koji slave, neka sveti Kozma i Damljan i naši prepodobni Zosim i Jakov budu naši učitelji, rukovoditelji, iscelitelji, da nam pomognu da jasnije i bolje vidimo, a neka Gospod da da se naša srca raskrave i da tu bezuslovnu ljubav Božiju koja nam se daje, da je mi zaželimo, da je prepoznamo i da na dostojan način zablagodarimo i damo dostojan odgovor na nju. A Gospod neka u svome Carstvu Božijem bude milosti svima nama, te da se svi, kao što smo sada okupljeni ovde, okupimo, budemo okupljeni, sjedinjeni sa Gospodom.
u večnom carstvu Svete Trojice. Amin.